18 sati i 50 minuta, vrijeme je za Oben Info. Ja sam Rasim Pavica, a ovo su vijesti dana. Migrantska kriza u Bosni i Hercegovini ne jenjava. U Tuzlu u spratnju policije jutro stigla grupa od 121 migranta iz Srbije. U Velikoj Kladuši pretresi objekata u kojima borave migranti. Održana i nova sjednica operativnog štaba. Portal Slobodne Evrope objavio priču o sirijskoj udovici iz Bosne i Hercegovine koju majka Senija pokušava vratiti kući. Djeci migranata u SAD-u koji su rastavljeni od roditelja davani psihotropni lijekovi. Grupa od 121 migranta otkrivena je jutros na području općine Sapna. Uz pomoć policije i građana prevezeni su u Tuzlu gdje su u toku dana prošli kroz obradu u prostorijama službe za odnose sa strancima. Ured za strance službe za poslove sa strancima u Tuzli evidentirao je migrante i ovisno od njihovih namjera uveo ih u zakonom predviđenu proceduru za dodjelu azila. Među izbjeglicama koji su pretežno iz Pakistana ima i porodica s djecom. Kažu da su Pakistan napustili kako bi pronašli bolji život. Pakistan je dobra zemlja, ali financije su problem. Zbog toga želimo živjeti negdje drugo. Želimo raditi i slati novac svojima u Pakistan. U grupi smo zajedno još od Srbije. Još uvijek nisam siguran da li bih ostao ovdje. Znam da je Bosna i Hercegovina dobra zemlja. Prije dolaska u Bosnu i Hercegovinu boravili su u Srbiji i Bugarskoj, odakle nose loša iskustva. U Bugarskoj sam bio 2 godine. Tukli su me i zatvorili bez ikakvog razloga. Ljudi u Bugarskoj nisu dobri, ni narod, ni policija. Migranti s maloljetnom djecom mogu pronaći alternativni smještaj u prostorijama nevladinih organizacija, dok se punoljetni migranti u roku od 12 dana moraju prijaviti u centre Delijaš ili Salakovac. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova Unsko-sanskog kantona jutro su u Velikoj Kladuši proveli akciju pretresa objekata i lokacija na kojima se nalaze migranti na području ove općine. Cilj akcije bio je pronalaženje i oduzimanje nedozvoljenih sredstava kao što su razne vrste narkotika te hladnog i vatrenog oružja koji mogu poslužiti za izvršenje krivičnih djela. Akcija je trajala od 7 sati do 8:30, gdje su objekti pretreseni i ukupno je pronađeno 564 osobe koje su pretresene lično, te je pronađeno 4 preklopne čakije, 3 kuhinska noža, 2 paketa neutvrđene mase sa sadržajem osušene zeljaste biljke koje svojim izgledom asocira na kanabis sativu, 4 skalpera i drugih raznih predmeta koje su izuzete, te će sve biti proslijeđeno nadležnom kantonalnom tužilaštvu na dalji rad i postupanje. Održana je redovna sjednica operativnog štaba za pitanje migracije. Trenutno, prema podacima Ministarstva sigurnosti, u Bosni i Hercegovini boravi oko 2000 migranata. Resorni ministar Dragan Mektić otvorio je danas mogućnost uključivanja oružanih snaga Bosne i Hercegovine u rješavanje problema s migrantima. Također, pozvao je kolege političare u državnom parlamentu, ali i na lokalnim nivoima, da problem migranata ne pretvaraju u predizbornu kampanju. Dodao je da očekuje da će u narednih 10 dana u objektima na području općina Hadžić i Velika Kladuša biti ispunjene sve pretpostavke za organizovan smještaj migranata. Ni Evropska unija nema rješenje za problem migracija, zaključio je Mektić. Ja sam mislio da će se u okviru Evropske unije moći naći neko rješenje, pronaći neko rješenje, očigledno nema rješenja, očigledno da će ovaj problem da traje. Mi smo iznijeli tamo i činjenicu, mi ovaj problem dobivamo iz Evropske unije. Ključne dvije države od kog mi dobivamo su Bugarska i Grčka. Bugarska sve aktivnija ruta, Grčka stalno aktivna i tako dalje i očekujemo da Evropska unija kaže nađe neko rješenje za svoje države, prije svega članice Evropske unije, a da mi budemo dio toga rješenja. MUP Republike Srpske nastavio je sa sprovođenjem akcije kodnog naziva Silva. Privedene su čak 24 osobe, među kojima i Dragan Vidojević, doskorašnji direktor šumskog gazdinstva Romanija Sokolac. Navedena lica se sumnjiče da su u prethodnom periodu na području općina Sokolac, Rogatica i Pale izvršila više krivičnih djela. U saopćenju MUP-a precizira se koje.
Radi se o krivičnim djelima udruživanje radi vršenja krivičnih djela, pustošenje šuma, krađa, zloupotreba službenog položaja ili ovlaštenja, nesavjestan rad u službi, neprijavljivanje krivičnog djela ili učinitelja, falsifikovanje ili uništavanje službene isprave, sprječavanje dokaza, falsifikovanje znakova za obilježavanje robe, mjera i tegova, utaja poreza i doprinosa, nedozvoljena trgovina te nezakonito postupanje u privrednom poslovanju. Poznato je ko će štampati glasačke listiće za predstojeće opće izbore. Kako je saopćeno iz Centralne izborne komisije, posao vrijedan 1,2 miliona konvertibilnih maraka podijelit će čak 6 firmi koju predvodi kompanija Atlantic BB DOO sa sjedištem u Banja Luci. S obzirom na to da birački spisak još nije zaključen, pa se tako još ne zna broj glasačkih listića koji će biti štampan, precizan iznos koštanja usluge štampanja glasačkih listića još nije poznat, a okvirna suma od 1,2 miliona je navedena u okvirnom sporazumu. Poslanici Narodne skupštine Republike Srpske danas su usvojili zakon o zaštiti žrtava torture, a vlada Republike Srpske odbila je amandmane koje su predložili poslanici Koalicije Domovina. Predstavnici žrtava u manjem BH entitetu zadovoljni su ovim prijedlogom zakona. Dakle, bilo je razmišljanja da određene odredbe se kroz amandmane na neki način preoblikuju, ali to bi više ličilo na zakon na nivou BH i mi to ne možemo da prihvatimo iz prostog razloga što je Ustav Republike Srpske definisao šta je nadležnost entiteta. Mislim da je sada na ispitu, na jednom velikom ispitu, upravo Narodna skupština Republike Srpske i resorno ministarstvo da pokažu svoj odnos prema ovoj problematici i prema osobama koja su bila predmet žrtava ratne torture, koje su bile žrtve ratne torture, bez obzira na njihovu nacionalnu, vjersku i drugu političku pripadnost i što se tiče mjesta prebivališta. Danas smo dočekali jedan od srećnih dana za naše udruženje i za naše članstvo. Podržali su nas jednoglasno i predstavnici pozicije i opozicije. Čekamo dan glasanja i čekamo kad će taj zakon da izađe u službenom glasniku. U Trebinju počinje izgradnja zgrade za 40 stanova, čime će se konačno zatvoriti kolektivni centri za izbjeglice u okviru realizacije projekta zatvaranja kolektivnih centara u Bosni i Hercegovini. Državna ministrica za ljudska prava i izbjeglice Semiha Borovac prilikom svečanosti je kazala kako se radi o iznimno značajnom projektu kojim će se najugroženijim ljudima iz kolektivnih centara omogućiti život dostojan čovjeka u 21. stoljeću. Želim da kažem da je Bosna i Hercegovina se zadužila sa 120 miliona kredita kod Razvojne banke Vijeća Europe, a cilj tog zaduživanja jeste zatvaranje 121 kolektivnog centra u Bosni i Hercegovini. Iako ih ima, kako naglašava, 156, ostatak obveze njihovog zatvaranja preuzela su nadležna entitetska ministarstva. Nama je zaista drago što će Trebinje dobiti jednu ovakvu zgradu u kojoj će se smjestiti najugroženije kategorije, jer to pokazuje da koliko i sama ova sredina vodi računa o toj kategoriji stanovnika, kao i svi mi koji učestvujemo u realizaciji ovog projekta. Osnovni je cilj, kako ističe, će, pored zatvaranja kolektivnih centara, osigurati trajno zbrinjavanje stambenog pitanja ovih kategorija stanovnika. Ministar za ljudska prava i izbjeglice Republike Srpske Davor Čordaš ističe kako vlada RS-a u Trebinju sudjeluje kroz dva projekta i da se zadužila sa 18,1 milijun eura, te podsjetio kako su to podržali svi poslanici u Narodnoj skupštini RS-a, bez obzira na to iz koje stranke dolaze. Među zemljama koje se nalaze na početku migrantske rute je Bugarska, čiji predsjednik je danas doputovao u dvodnevnu posjetu zvaničnom Beogradu. Predsjednici dvije zemlje su istakli da historijsko pomirenje na kojima je izgrađena jedinstvena Evropa mora da pronađe svoje mjesto i na Balkanu. Historijsko pomirenje na kojima je bila izgrađena jedinstvena Evropa mora da pronađe svoje mjesto i na Balkanu i moramo svi zajednički da radimo na tome. Danas možemo kazati da su odnosi dvije zemlje na takvom nivou, da pozitivni procesi dominiraju i mi smo odlučni da radimo zajednički i da to bude jedna perspektiva. Ja sam se zahvalio našem prijatelju Rumenu na tome što je uvijek želeo da čuje šta Srbi imaju da kažu po pitanju Kosova i Metohije. I što Bugarska smatra da glas Srbije po tom pitanju treba da se čuje.
Bugarska je priznala kosovsku nezavisnost, mi nismo, ali je veoma važno da je stav Bugarske danas da stavovi Srbije i da stavovi srpske strane moraju da budu saslušani. Nekoliko hiljada demonstranata okupilo se sinoć na ulicama Njujorka i protestovalo zbog antimigrantske politike američkog predsjednika Donalda Trumpa. Uporedo s njim, Trump je u Bijeloj kući potpisao odluku kojom privremeno spriječava razdvajanje migrantske djece od roditelja, a ujedno je pozvao američki kongres da hitno pronađe rješenje migrantske krize. Sve to prati tužba Centra za ljudska prava iz Los Angelesa u kojoj se navodi da su djeca migranata prisilno dobijala širok spektar psihotropnih lijekova koji utiču na mentalne funkcije pri skloništima za mlade koje je osnovala američka vlada kako bi se nosili sa traumama nakon što su zatvoreni ili odvojeni od roditelja. U nastavku još nekoliko vijesti iz svijeta. Međunarodni krivični sud zatražio je hapšenje sudanskog predsjednika Omara al-Bashira koji se tereti za ratne zločine tokom sukoba u Darfuru. Tužiteljica tribunala pozvala je najviši izvršni organ Ujedinjenih naroda da poduzme hitne korake za njegovo hapšenje. Bivša ukrajinska premijerka Julija Timošenko najavila je da će se kandidirati za predsjedničke izbore koji će biti održani u proljeće 2019. godine. Timošenko je najavila da će kampanju voditi pod parolom Novi smjer za Ukrajinu. Njemačka kancelarka Angela Merkel doputovala je u Jordan, zemlju koja je primila ogroman broj izbjeglica u jeku eskalirajućeg sukoba u njemačkoj politici koji je uzdrmao njenu koalicijsku vladu. Bavarska stranka, Hrišćansko-socijalna unija, dala je Merkel rok od 2 sedmice da postigne sporazum s evropskim partnerima o ovom pitanju. Austrijski kancelar Sebastian Kurz najavljuje oštri stav zvaničnog Beča prema Turskoj i predsjedniku te zemlje Recepu Tayyipu Erdoganu. Kurz je rekao da se dosta sjedilo skrštenih ruku i da nova austrijska vlada kontrolira sve ustanove i utvrđuje zloupotrebe džamija i finansiranje imama iz inozemstva. Radio Slobodna Evropa na svom YouTube kanalu objavio je priču o Seniji Muhamedagić iz Cazina. Ona već 3 godine nije vidjela svoju kćerku Muameru koja je sa 2 djece otišla u Siriju gdje se na strani militantne organizacije Islamska država Iraka i Levanta borio njen muž Nermin Bajramović, austrijski državljanin porijeklom iz Cazina. Muamera je, kako ističe Senija, u Siriju otišla jer se njen prvi suprug pretvarao. Što ona kaže, Nermin je mene ispametio, kaže, istrpio me ono što kažu, da sam i ja otišla. Nakon toga Bajramović je poginuo, a Muamera se udala još 2 puta i rodila još 3 djece. Pokušavajući se izvući iz svega, Muamera je jednom prilikom platila da je prevedu do turske granice, ali je ostavljena s djecom u pustinji. Već tada je bila u 3. braku i trudna s Arapom, za koga se udala da bi pobjegla. Ona je kroz tu pustinju, znači, nastavila sama, to je 3 djece, gladna, žedna, umorna, iscrpljena i znači ideš, ne znaš kuda ideš. Znači išla je prema turskoj granici, znala je orijentaciju, idem prema turskoj granici. U mjestu gdje se trenutno nalazi Muamera i njena djeca vlada epidemija tuberkuloze. Stoji to u jednom od rijetkih pisama koje je Senija dobila putem Crvenog križa. Tu u kampu vlada epidemija. Epidemija tuberkuloze. Već im je jedna žena umrla, ostalo je 3 djece. Ne znam čija je žena, otkud je. I znači i dalje ima bolesni. Sada Senija zajedno sa ostalim majkama čije kćerke se nalaze u kampovima na Srednjem istoku pokušava vratiti ih kući. Molim, apelujem na ministarstvo naše, na ambasadore naše, na naše institucije, na naš, znači gdje smo se god kome obraćali, da nam izađu u susret, da pomognu nam zbog ove naše djece da budu deportovane, da vraćane na kuće za Bosnu. Prema podacima ambasade Bosne i Hercegovine u Jordanu, 12 žena iz Bosne i Hercegovine registrovano je u nekoliko sirijskih kampova sa oko 35 djece. Do kraja 2017. godine u Siriji je ostalo više od 50 žena sa oko 80 djece. Poginule su 3 žene i 4 djece, a u Bosnu i Hercegovinu se vratio isti broj žena i djece. Sutra se u Bosni očekuje pretežno oblačno vrijeme sa kišom i pljuskovima. U jutarnjim satima i dio prije podneva na jugozapadu i jugoistoku Bosne bez padavina i sunčanije. Jutarnje temperature od 14, a najviše dnevne do 30 stepeni Celzijusovih. U nastavku sportski pregled vijesti. Hvala vam za pažnju i doviđenja.